Program rada vlade kantona temelji se na strategiji razvoja do 2027. godine. S obzirom na to da su najavljene izmjene i dopune budžeta za ovu godinu, shodno tome moguće su izmjene samog programa rada. Na sjednici je razmatran izvještaj kantonalne uprave civilne zaštite o korištenju sredstava. Iskazano je nezadovoljstvo dinamikom finansiranja projekata iz namjenskih sredstava, ali i iskazanim potrebama za finansiranjem iz budžeta. Ono što smo mi dobili evo nakon nekoliko dana je zapravo spisak želja. 5 miliona, ukupno preko 5 miliona konvertibilnih maraka, i kada pogledate taj spisak onda vidite da civilne zaštite u suštini raspolažu lopatama kako treba, kamoli nekim drugim ozbiljnijim resursima i tehničkim pretpostavkama, tako da smo iz tog razloga izrazili naše negodovanje. Vlada je donijela programe kojima su utvrđeni kriteriji za raspodjelu sredstava za materijalno zbrinjavanje socijalno ugroženih, odnosno za podršku povratku prognanih. Prvi program se odnosi na socijalno zbrinjavanje ugroženih lica u visini od 204.800 konvertibilnih maraka, i drugi program jeste podrška povratku prognanih lica u visini od 780.200 konvertibilnih maraka. Donesena je odluka koja se odnosi na finansiranje tjelesne kulture i sporta. 2.395.000 konvertibilnih maraka, koliko je u stvari i predviđeno na potrošačkoj jedinici vezano za tjelesnu kulturu i sport za 2022. godinu. Na sjednici utvrđen je ovogodišnji plan proljetne sjetve. U odnosu na prethodnu godinu planirano je zasijati za oko 7% manje površina. Ono što je značajno i što je interesantno, da su potrebna sredstva za realizaciju ovog plana u vrijednosti 92 miliona, što je za skoro 20 miliona, odnosno za 27,7% više nego prethodnih godini, iako je planirana površina manja, što je jasan indikator o rastu cijena. Vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila i program raspodjele sredstava od ekoloških naknada. Donešeni su način dobivanja sredstava, način rashodovanja sredstava, gdje je ukupan iznos planiranih namjenskih sredstava za 2022. godinu otprilike 5,5 miliona konvertibilnih maraka. Na sjednici održanoj prethodne sedmice utvrđeno je povećanje naknada za demobilisane borce. Sjednica vlade održana 10.3. je donijela odluku kojom je promijenila iznos egzistencijalne naknade, koja će biti povećana za 25%, sada će iznositi sa 4 marke iznosiće 5. Odluka kojom je uvećana egzistencijalna naknada u primjeni je od marta.